Završen je postupak javne rasprave o predlogu nacrta budžeta u opštini Šid za narednu godinu, a održana je i završna javna prezentacija u sali Skupštine. Na utvrđen predlog bit će izvršene i korekcije koje su pristigle, kaže predsjednik opštine Zoran Semenović. Složili smo se jedinstveno da gotovo svi predlozi koje su naši građani, udruženja građana, pojedinci i predstavnici određenih nevladinih organizacija predložili bili smisleni i većinu istih smo uvrstili, odnosno stavit ćemo u nacrt odluke budžeta za 2021. godinu koji će biti na nekoj od sljedećih skupština opštine Šid, tako da ćemo budžet uvećati prilike za nekih 150 miliona dinara realnih izvora potrošnje, a u odnosu na prilive koji će definitivno biti veći od ovih projektovanih na 1,153 milijuna, tako da očekujem da će predlog odluke budžeta za 2021. godinu biti 1,300 milijuna dinara. Prema utvrđenim zakonskim rokovima i budžetskom kalendaru, novi budžet za 2021. godinu opštine Šid treba da bude usvojen do 20. decembra.